Čuli smo koji su trendovi u liječenju COVID-19, ipak najvažnije je da se to sve prepusti stručnim ljudima, ali naravno se zavisi od nas sami poštujući mjere. Druga tema koja je vrlo aktuelna juče, danas, prethodnih dana, to su američki predsjednički izbori. Prema najnovijim podacima CNN-a u Georgiji za sada vodi Joe Biden za 1096 glasova. Biden vodi i u Nevadi za 11438 glasova, kao i u Arizoni za 47000 glasova. Donald Trump trenutno ima 18000 i nešto više u Pensilvaniji, a u Pensilvaniji ostalo još 160000 neprebrojanih glasačkih listića, to javlja Guardian. Nikad neizvjesni izbori, apsolutna je ocjena i o tome razgovaramo u narednim minutima. To je gost naše emisije Miloš Jovanović, predsjednik Open Link grupe. Uživo smo u New Yorku. Gospodine Jovanović, dobar dan, dobrodošli u program BHT1. Dobar dan, hvala vam. Pozdrav vama i vašim gledalacima i pozdrav ljudima u Bosni i Hercegovini. Ono što mi možemo da pratimo, to su naravno američki mediji. Evo, ja sam prenio informaciju CNN-a da se, dakle, broji apsolutno svaki glas. Koji su posljednji podaci kada su u pitanju ove ključne države koje su u stvari važne i koje odlučuju ko će biti novi predsjednik? Pa dobro ste rekli, upravo govorimo o swing state državama. Znači, to su Georgija, Pensilvanija, Severna Karolina. Kada sad stvari stoje, Joe Biden ima prednost u Georgiji koja je izrazito mala, u Pensilvaniji također i u Nevadi. Što se tiče Severne Karoline, tu još uvijek prednost drži predsjednik Trump, ali evo upravo posljednja vest koja je pre neki minut stigla jeste da je guverner Georgije naložio da će ipak biti prebrojani glasovi ponovo iz prostog razloga zato što je razlika između kandidata veoma mala. Mi nećemo još sigurno naredne dva dana znati kompletno rezultate predsjedničkih izbora. Najranije kada ćemo biti u prilici da znamo, projekcija jeste 12. novembar, zato što je Severna Karolina saopštila da će tek 12. novembra saopštiti konačne rezultate izbora u toj saveznoj državi Sjedinjenih Američkih Država. Ovo ponovno brojanje glasova, koliko je to ima veze sa Trumpom koje je on u stvari inicirao? Može li on da traži ponovno brojanje glasova? Pa, zavisi od države. Znači, mi ovdje govorimo sada o timu predsjednika Trumpa koji je uložio određene žalbe i koji je rekao da postoji neregularnost u samim izborima i kada govorimo o glasanju putem pošte. I njegov tim je uložio žalbe i u Wisconsinu i, ako se ne varam, i u Michiganu i tako dalje. Zavisi od same legislative i od zakonske regulative u svakoj državi s obzirom da je taj sistem decentralizovan kada govorimo o izborima i naravno da i to stvara utjecaj. Ono što je predsjednik Trump jučer rekao jeste da on smatra da ovo ne treba da se dešava u Sjedinjenim Američkim Državama s obzirom da se radi o zemlji koja je kolevka demokratije i da on misli da to nije uopšte dobro bez obzira ko će pobediti, da li Joe Biden ili predsjednik Trump. Tako da mi prisustvujemo, da kažemo, jednom istorijskom događaju u Sjedinjenim Američkim Državama. Niko od nas možda nije očekivao da će to do te mere da se zakomplikuje, ali evo, mi smo ovdje pratili šta se dešava u Njujorku. Bilo je izvesno, znači nekoliko dana pre izbora, da jednostavno situacija da će biti komplikovano kada govorimo o samim izborima. Napetost je velika, društvo je podeljeno. Vi kada ste prolazili 5. avenijom ili drugim ulicama u Njujorku, vidjeli ste da se ljudi prosto, da se sami izlazi i da se sve ono što se dešava u gradu odaje utisak jedne prilično neizvesnosti i podeljenosti samog američkog društva. Koliko su Trumpovi potezi prije izborne kampanje, evo možemo spomenuti i ubistva crnaca, njegova vanjska politika i tako dalje, koliko je to uticalo na odluku glasača da se možda evo, u ovoj nekoj mjeri najviše odluče za Bidena? Biden ima definitivno mnogo veći broj glasova, ali evo, sve zavisi naravno od elektora koji će na kraju odlučiti. To je prilično zahtjevno pitanje. Izašle su projekcije i saopšteni su rezultati u smislu stratifikacije starosnih grupa i ono što je evidentno jeste da su stariji ljudi glasali primarno za predsjednika Trumpa, dok su mlađi i liberalni sloj društva glasali za Joe Bidena. Tako da u tom smislu definitivno je da su podele produbljene u američkom društvu i to je ono što je zaista i verovatno uticalo na ishod američkih izbora, kakav god on da bude u konačnom. Evo, sada imamo ovakve projekcije
vidjet ćemo šta će se dešavati. Broj glasova za Joe Bidena je prilično veći, ali kao što ste vi rekli, sve će zavisiti u konačnom od ovih, da kažemo, kolebljivih država. Pre svega mislim na Georgiju, Pensilvaniju i Nevadu, odnosno posebno na Pensilvaniju i Georgiju, zato što nose najveći broj elektorskih glasova. Da. Hillary Clinton imala na posljednjem, jeli, 2016. godine mnogo veći broj glasova i upravo zahvaljujući elektorima Trump tu izabran. Dobro ste to rekli, ako se ne varam, Hillary Clinton je na prošlim izborima 2016. godine 3 miliona više glasova, ali upravo zbog specifičnosti sistema ovaj izbora predsjednika u Sjedinjenim Američkim Državama, predsjednik Donald Trump je odneo pobedu i postao predsjednik na 4 godine. Da. Donald, kakva je procedura u stvari, evo sada, kada elektori, u stvari kada dođe do država, koja država daje najviše, koja država u stvari može da bude presudna u ovom izboru? Pa, kao što sam rekao, znači, govorimo o kolebljivim državama. U slučaju da predsjednik Trump dobije Pensilvaniju, on mora da dobije još 3 savezne države, pre svega mislim na Georgiju, Severnu Karolinu i Nevadu. A što se tiče potpredsjednika Bidena, tu govorimo o tome da je njemu potrebno samo da dobije Pensilvaniju da bi postao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Tako da, bez konačnih rezultata, i govorimo tu, znači, o nekom okviru od 12. novembra, kada će poslednja država, kada je Severna Karolina rekla da će saopštiti rezultate, mi nećemo imati kompletnu projekciju, izuzev ako predsjednik, odnosno potpredsjednik Biden dobije ove izbore u Pensilvaniji, kada će biti jasno da će on biti novi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Da. Trump je već najavio da neće priznati rezultate izbora ukoliko budu nepovoljni po njega. Može li on na neki način da ospori čitav rezultat i da se žali sudu? U tom slučaju žalba bi mogla ići na Savezni sud, a potom i na Vrhovni, a znamo da Vrhovni sud je u stvari njegov. O tome je bilo reći prethodnih dana. Predsjednik Trump je to ponovio i juče kada je govorio na konferenciji za štampu. Znači, on je eksplicitno rekao da će tražiti da se ispitaju rezultati izbora, ako treba, i pred Vrhovnim sudom. Naravno, sada su uložene žalbe, posebno u Wisconsinu, ako se ne varam, i u Nevadi je bilo slično, i u Michiganu pred saveznim sudovima, ali ja sam uveren i prilično sam mišljen da predsjednik Trump će učiniti sve što bude u njegovoj mogućnosti da jednostavno osigura da jednostavno javnost Sjedinjenih Američkih Država bude uverena da su glasovi nisu zloupotrebljeni. Kako komentarišete glasanje mrtvi i oni koji nisu upisani na biračke spiskove? I to se pojavila u američkoj javnosti vijest, što je možda i nije na neki način bilo do sad. Da, to prosto nije očekivano. To nekako više liči na nas ovdje. Da, to sam sad upravo htio da kažem, to prosto nije očekivano za Sjedinjene Američke Države. Evo, mi pratimo prethodnih dana što se dešava i na internetu je dosta reči o tom, posebno na Twitteru i tako dalje. Vi ste to dobro rekli, to je možda više primerenije i više se dešavalo u regionu Balkana i u našim državama, ali evo, vidjeli smo da ni ovaj sistem nije savršen, prosto postavlja se suštinsko pitanje da li postoji savršen izborni sistem. Tako da, to je prosto, živim u takvom vremenu, radi se o jednom istorijskom previranju. Ja sam o tome i ranije govorio, mislim da sve od Brexita pa preko prvog mandata predsjednika Trumpa mi prisustvujemo nekim događajima koji možda nisu bili očekivani pre 10 ili 15 godina. Svet se nalazi u jednom previranju, u geopolitičkom redefinisanju, tako da apsolutno će biti interesantno pratiti sve promjene koje će apsolutno i neminovno uslediti u mjesecima i godinama koje su pred nama. Da, da ne pominjamo sada samo situaciju koronavirusa i svega onoga što se dešavalo ove godine. Da. Trump je sinoć održao i govor o predsjedničkim izborima. Analitičari su danas to naravno opisali i reagovali, rekli da je to njegov najneiskreniji govor koji je u stvari on i održao. Čak i jedan senator demokrata napisao da je svakih 5 sekundi izrekao po jednu laž. U tom govoru iznio je, kako kažu, niz lažnih tvrdnji, zastrašivao, ponavljao da su izbori pokradeni. Hoće li on u slučaju da se u stvari potvrdi ono što, o čemu sve ide, ovi rezultati izbora, hoće li on mirno otići?
Mi to ne možemo zaista da znamo. Ono što bih ja želeo u ovom momentu da kažem, evo i da ponovim još jednom, strahovita je podeljenost američkog društva što vam i sami izbori govore. Ja sam evo imao jednu situaciju, sedeo sam sa prijateljem pre 4-5 godina u Vašingtonu koji je prilično upućen u situaciju u cijelim američkim državama i šta se dešava i tako dalje. I on mi je rekao, vidi, mi se nalazimo zaista u jednoj situaciji da ovdje može dođe i do ozbiljnih konflikta i tako dalje. Ja sam mu rekao, zaista ne deluje mi to tako, evo iz perspektive Evrope, sa Balkana i tako dalje, ali bio je u pravu, to je bilo pre 4-5 godina. Ja isto nisam lično verovao da može doći do ove situacije, ali podeljenost je zaista velika i ja ću vam evo ilustrovati to jednim primjerom. Nekoliko dana pre izbora u Njujorku, na samim glavnim ulicama, 5. aveniji i tako dalje, sve je bilo podređeno tome da se zaštite izlozi, da se jednostavno obezbedi sam grad u smislu potencijalnih nemira koji mogu da uslede u slučaju pobjede predsjednika Trumpa, imajući u vidu da je, da kažemo, cijela istočna obala, mislim na New York, tradicionalno usmeren ka kandidatu demokratske stranke. Tako da i to vam govori da je ta podela velika i da postoji mogućnost izbijanja nekih nereda. Sad, da li će oni u slučaju izbiju biti većeg ili manjeg intenziteta, mi to zaista ne možemo u ovom momentu da znamo, osim ovog indikatora da je podeljenost i polarizacija zaista velika i da moramo da sačekamo sled događaja narednih dana. Ali definitivno da se Sjedinjene Američke Države nalazi u jednoj postizbornoj krizi i da moramo da ispratimo šta će naredni dani doneti kada govorimo o celom izbornom procesu. Da. Evo još jedno pitanje da zaokružim u stvari ovu priču. Rekli ste da je naređeno ponovno brojanje glasova u Georgiji. Koliko to može da potraje i kada, je li pitanje svih pitanja, kad bi mogli da znamo ko će biti novi predsjednik? Trenutno stanje u Georgiji je 49,4% za Joea Bidena i 49,4% za Donalda Trumpa. Razlika je svega, ako se ne varam, evo ovdje sada gledam nekih 1100 glasova, znači 2.449.590 glasova za Joea Bidena i 2.448.492 glasa za predsjednika Trumpa. I to je na izvještavanju 99%. Tu govorimo o jednom pravilu, da kada je razlika izuzetno mala, po automatizmu savezna država, u ovom slučaju Georgija, nalaže ponovno brojanje glasova, a kada je ta margina ispod 1%, ako se ne varam, onda sami kandidati mogu da zatraže brojanje glasova. Tako da, pitanje koliko će to trajati, nema još te informacije. Ono što je neki okvir o kojem sada govorimo jeste Severna Karolina, koja je odmah u samom startu rekla da će prihvatiti sve glasove koji stignu do 12. novembra, ako se ne varam, i da će tek tada moći da saopšti koji je rezultat u toj saveznoj državi. Ali tu govorimo o još jednoj situaciji, a to je Pensilvanija. Ako potpredsjednik Biden dobije Pensilvaniju, gotovo je izvesno da će on imati većinu u smislu elektorskih glasova, a dalje sad to otvara pitanje i sudskih procesa i tako dalje. Ja sam prilično uveren da mi nećemo brzo saznati rezultate konačno predsjedničkih izbora i da se cijela ova situacija neće prilično brzo raspetljati. Da, znači saga se nastavlja. Hvala lijepo, gospodine Jovanović, što ste se uključili u program BHT1. Evo, lijepo smo uspjeli da približimo našim gledalcima ovo što se trenutno dešava u Americi. Hvala još jednom. Hvala vam najljepše.